Rahmetli muftija akademik Muamer Zukorlić rođen je u malom mjestu Orlje pokraj Tutina 1970. godine. Osnovnu školu završio je u selu Ribarić, opština Tutin, a Gazi Husrevbegovu medresu u Sarajevu. Islamski fakultet odsjek šerijatsko pravo upisuje u Konstantini u Alžiru, a završava ga u ljeto 1993. godine. Za prvog predsjednika Mešihata islamske zajednice Sandžaka izabran je oktobra 1993. godine, njegovim osnivanjem da bi na tu funkciju bio ponovo izabran 1998. i 2003. godine. Postdiplomske studije je apsolvirao u Libanu. Na objediniteljskom saboru islamske zajednice u Srbiji 27. marta 2007. godine izabran je za predsjednika Mešihata islamske zajednice u Srbiji glavnog muftiju, da bi u julu 2008. na izborima u islamskoj zajednici bio ponovo izabran za njenog poglavara. Bio je prvi dekan Islamske pedagoške akademije koja prerasta u Fakultet za islamske studije 2001. godine. Prvi je rektor Internacionalnog univerziteta u Novom Pazaru od njegovog osnivanja 2002. godine. Kasnije je bio predsjednik Internacionalnog univerziteta. Prvi je glavni i odgovorni urednik islamskog magazina Glas Islama još 1997. godine. Na prvim izravnim izborima za Bošnjačko nacionalno vijeće, koji su održani 6. juna 2010. godine, pojedinačno najveći broj glasova, skoro 50%, osvojila je Bošnjačka kulturna zajednica, na čijem je čelu tada bio muftija Muamer Efendija Zukorlić. Državni organi Srbije ipak su tada donijeli sramnu odluku o nepriznavanju prava Bošnjačkoj kulturnoj zajednici da samostalno formira nacionalno vijeće, jer po njihovim tvrdnjama nije osvojila ukupnu većinu glasova. Na predsjedničkim izborima u Srbiji 2012. godine se kandidovao za predsjednika Srbije kao nezavisni kandidat. Na parlamentarnim izborima 2016. godine izabran je za narodnog poslanika u Skupštini Republike Srbije i izabran je za predsjednika Odbora za obrazovanje, nauku, tehnološki razvoj i informatičko društvo. Iste godine izabran je za odbornika u Skupštini grada Novog Pazara u periodu od 2016. do 2020. godine. Predsjednik je bio Odbora za obrazovanje, nauku, tehnološki razvoj i informatičko društvo pri Skupštini Srbije. Izabran je za vijećnika Bošnjačkog nacionalnog vijeća na izborima za nacionalne savjete nacionalnih manjina održanim 2018. godine. U decembru 2017. godine izabran je za predsjednika Stranke pravde i pomirenja. Akademik muftija Muamer Zukorlić je na parlamentarnim izborima 2020. godine ponovo izabran za narodnog poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Osnivač je Svjetskog bošnjačkog kongresa, Bošnjačke akademije nauka i umjetnosti, Bošnjačke nacionalne fondacije, kao i Matice Bošnjačke. Generalni je sekretar Bošnjačke akademije nauka i umjetnosti od 2011. godine i predsjednik Skupštine Svjetskog bošnjačkog kongresa od 2012. Član je bio izvršnog vijeća Islamske svjetske lige Rabite. Akademik Rahmetli Muamer Zukorlić, muftija, autor je 5 knjiga i više desetina naučnih radova iz oblasti filozofije, epistemologije, kulturalne historije, islamskih nauka, prava i niza srodnih teoretskih disciplina. Tečno je govorio, pisao i čitao na arapskom jeziku. Govorio je turski jezik, a služio se i engleskim. Bio je i kandidat za Reisul Ulemu Islamske zajednice Bosne i Hercegovine, kada je na izborima pobjedio Husein Efendija Kavazović. Njegova smrt iznenadila je cijelu regiju. Isprva, mnogi nisu ni vjerovali da je preselio jedan od najagilnijih glasova u borbi za prava muslimana i Bošnjaka na prostoru Zapadnog Balkana. Njegovim odlaskom zasigurno završen je jedan blistav period u Sandžaku.